Mladi pirotski bokser Saša Nikolić ostvario je još jedan veliki uspeh. Na 15. internacionalnom turniru u Mostaru u Bosni i Hercegovini osvojio je zlatnu medalju u super teškoj kategoriji preko 91 kg. Saša Nikolić u finalu pobedio domaćeg predstavnika Harisa Bjelovića sa 3-2. Osvojio je jedino zlato za reprezentaciju Srbije na ovom takmičenju, na kome je učestvovalo više od 50 najtalentovanijih boraca iz cele Evrope. Turnir u Mostaru je u zvaničnom kalendaru Evropske bokserske federacije. U 31. kolu Srpske ligi Istok, pirotski radnički u Svilajncu sa Vlado Imenjaka, tamošnji radnički sa 4-2 poluvreme 1-0 za Bele. Golove za naš tim postigli su Stojković 2, Petković i Spasić. Kako je Temnić u Nišu igrao 0-0 sa ekipom Sinđelića, Beli sada imaju 4 boda prednosti u odnosu na Varvarince i tako su 3 kola pre kraja na domak povratka u prvu ligu. U sredu se igraju susreti vanrednog 32. kola. Radnički dočekuje ekipu Jedinstva iz Bošnjaca. Susret počinje u 17:30. U 28. kolu zone Jug, Balkanski u Dimitrovgradu u komšijskom derbiju savladao ekipu Tanas Korajića sa 2-1. Oba gola za Balkanski postigao je Kirkov, a strelac za Tanas Korajić bio je Simonov. U narednom kolu Tanas Korajić dočekuju Pirotu ekipu OFK Brzog Broda, a Balkanski igra u Orašju sa ekipom Budućnosti. U petak je u Vrbasu odigrana revijalna utakmica u kojoj je selekcija Super B lige savladala pobednika ovog takmičenja, ekipu Vrbasa sa 30-27. Za selekciju Super B lige igrale su i 3 rukometašice Pirota, Simona Tančić, Danijela Kričak i Miljana Đorđević. Danijela Kričak je postigla 3 gola, a Miljana Đorđević 1. U predposlednjem kolu Razvojne lige Jug, fudbalerke Pirotskog jedinstva poražene su u Prokuplju od ekipe Krstarice sa 7-2. Oba gola za naš tim postigla je Milica Popović. U narednom kolu ženski fudbalski klub Jedinstvo dočekuju Pirotu ekipu Lavice iz Leskovca.